advokat iz Beograda, zastupnik Republike Slovenije kao razložnog poverioca, gospodin Velizar Tasić, predsednik odbora poverilaca, Sotiro Ljubiša, član odbora poverilaca, da navedem i ostala lica koja prisustuju. To je Vida Filatović. Da bome, onda... Znači sam neko preskočio. Konstatujem i prisustvo gospodina iz medija. Predmet javnog nadmetanja je prodaja stečajnog dužnika AH Mura, 1. maj Pirot u stečaju, kao pravno lice, u periodu kako je oglašeno od 10 do 11.50, registrovao sam učesnike na javnom nadmetanju. Kao lice zainteresovano za kupovinu stečajnog dužnika AH Mura 1. maj Pirot kao pravnog lica pojavio se samo jedan učesnik. To je firma Emirolio iz Dimitrovgrada, balkanska broj 94, matični broj 21319988, PIB 11022628080, sa ovlašćenim predstavnikom, direktorom Todorom Georgijevim. Oni su zatražili da budu registrovani za javno nadmetanje. Ja sam uvidom u ličnu kartu i OP obrazac utvrdio da se radi o ovlašćenom licu, Todoru Georgijevu, iz Dimitrovgrada, sa stanom na adresi ulica Niška, broj 18. Utvrdio sam dalje da je Todor Georgijev ovlašten da zastupa na javnom nadmetanju prijavljenog učesnika firmu Emirolio iz Dimitrovgrada sa matičnim brojem i ostalim podacima koje sam naveo. Dalje, već sam napomenuo da je firma Emirolio jedini učesnik na javnom nadmetanju, da dodam da je bilo ukupno 4 otkupa prodajne dokumentacije, ali da je jedino firma Emirolio u roku predviđenim oglasom dala prijavu i ostalu prateću dokumentaciju. Firma je dana 19.10. na ime depozita priložila bankarsku garanciju broj 04777-02-00-43466 na iznos od 126.200.000 dinara, izdat od strane Unicredit Bank iz Beograda dana 16.10.2017. godine. A takođe, ovlašćeno lice je uz prijavu priložilo i ostalu dokumentaciju u skladu sa objavljenim oglasom o prodaji od 15.9.2017. godine. Konstatujem u funkciji stečajnog upravnika da prijavljeno privredno društvo Emirolio iz Dimitrovgrada ispunjava sve uslove za učešće na javnom nadmetanju, da bome pozivam ovlašćenog predstavnika firme Emirolio, gospodina Todora, da se izjasni o tome da li prihvata početnu cenu na javnom nadmetanju od 200 miliona dinara. Prihvata. Obzirom da je firma Emirolio jedini učesnik na javnom nadmetanju, znači u prodaji na javnom nadmetanju, javno nadmetanje se time završava i ja u funkciji stečajnog upravnika proglašavam firmu Emirolio iz Dimitrovgrada sa podacima koje sam
već predočio, za kupca stečenog dužnika AHA Mura 1. maj Pirot iz Pirota kao pravnog lica za kupoprodajnu cenu od 200 miliona dinara bez poreza. Pozivam nakon ovog proglašenja kupca da u skladu sa oglasom o prodaji od 15.9.2017. godine uplatite iznos depozita od 126 miliona i 200 hiljada dinara u roku od 5 dana od dana javnog nadmetanja. 5 radna dana. 5 radna dana. Ukoliko u navedenom roku kupac ne izvrši uplatu, prodavac, odnosno stečajni upravnik, će naplatu izvršiti aktiviranjem bankarske garancije. Dalje, predočavam da nakon uplate depozita, ugovorne strane će potpisati ugovor o kupoprodaji u roku od 5 radnih dana. Preostali iznos kupoprodajne cene od 73 miliona i 800 hiljada dinara kupac će isplatiti prodavcu najkasnije u roku od 30 dana od dana proglašenja za kupca, znači od danas, nakon čega će ugovorne strane overiti ugovor o kupoprodaji kod javnog beležnika u Pirotu. Objavljujem da je ovim javno nadmetanje, odnosno prodaja javnim nadmetanjem, završena u 12 sati i 20 minuta. Pitam prisutne, da li ima nekih primedbi na sprovedeni postupak javnog nadmetanja? Znači, niko od učesnika nema primedbe, to ćemo potvrditi potpisivanjem zapisnika. Zapisnik sam uradio, radim u 6 istovetnih primeraka, potpisuju ga, znači, svi prisutni i stečajni upravnik ga overava pečatom firme AHA Mura 1. maj. Pirot u stečaju još uvijek.